Predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko izjavio je da je Minsk zabrinut zbog situacije na zapadnim granicama, posebno kada je reč o Poljskoj i Litvaniji. Veoma nas brine situacija u zapadnoj Evropi, posebno sa strane Poljske i Litvanije, susednih zemalja. Ocenjujemo da je ta opasnost još veća nego ona koja dolazi od Ukrajine, koja je u ratu, rekao je beloruski lider. Kako je objasnio, na 15 km od granice sa Belorusijom nisu raspoređene samo trupe Poljske i Litvanije, nego se koncentrišu i oružane snage drugih država NATO, uključujući Nemačku. Situacija je veoma napeta. Poljska troši ogromne resurse na naoružavanje svoje vojske. Ako žele da žive sa nama u miru, kao što govore, zašto onda troše milijarde dolara na oružje? To nas brine i to je već pretnja našoj zajedničkoj grupaciji oružanih snaga, ocenjuje Lukašenko. Prethodno je predsjednik Rusije Vladimir Putin podržao predlog beloruskog lidera Aleksandra Lukašenka da se na teritoriji Belorusije rasporedi najnoviji sistem Orešnik. Putin je istakao da postoji mogućnost da Orešnik bude raspoređen na teritoriji Belorusije u drugoj polovini 2025. godine. Ranije je američki State Department saopštio da SAD izdvajaju Poljskoj dodatnih 4 milijarde dolara kreditnog finansiranja, čime je ukupna financijska podrška za tu zemlju u posljednje 2 godine premašila 11 milijardi dolara. Kako je precizirano, sredstva od tih kredita ubrzat će modernizaciju poljske vojske, ojačat će njene odbrambene mogućnosti i povećat će potencijal obuzdavanja NATO na istočnom krilu.